Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je da je sa poslovodstvom i sindikatima Azotare u Pančevu postigao dogovor da 1. avgusta počne proizvodnju u tom preduzeću koje ne radi od maja 2008. godine. 20 godina Azotara ne radi u skladu sa uslovima rada. Proizvodnja je trajala samo 138 dana u godini, a fabrika je prezadužena. Mi od avgusta nismo primali plate, od nove godine smo primili po 5.000 tih 2-3 meseca, da je to mnogo malo i da nam oni mnogo više duguju, a da niko ništa ne rešava. Azotara je najveći dužnik Srbijagasu koji će toj fabrici dati gas za nekoliko meseci. Proizvodnja će biti pokrenuta, a onda će i Azotara početi da zarađuje i morat će da radi 330 dana u godini, objašnjava Dušan Bajatović. Ovo što smo mi danas dogovorili, kako god to krenete, košta 100 miliona evra. To je 55 miliona otpisa ili otpusta dugova koji će ići na Srbijagas, što predstavlja faktički dokapitalizaciju, promjenu vlasničke strukture i negde oko 50 miliona evra što investicija, što cash flow, odnosno upumpavanja novca u proizvodnju na razne načine, oko kojih ćemo se, neki smo već rekli, neki ćemo im tek predložiti. Alternativa neuspeha takvog plana jeste stečaj fabrike kroz likvidaciju, što ne ide u korist ni državi, ni zaposlenima, ni Srbijagasu, jer Azotara, objašnjava Bajatović, troši više od 10% celokupne količine gasa u Srbiji. Srbija od uvoza veštačkog đubriva godišnje ima devizni dug od 150 miliona evra. Kada bude pokrenuta proizvodnja u Azotari u Pančevu, moći će da ostane i za izvoz. Sindikati su prihvatili dogovor, iako su svesni da će plate radnicima u budući biti smanjene, ali neće imati nivo minimalca. Ostao je prostor da pregovaramo sa menadžmentom i da plate umanjimo za onaj period za koji menadžment, a i mi ćemo to pratiti, proceni da fabrika počinje da ostvaruje dobit. Radnici ne mogu očekivati i da im dug bude isplaćen u naredna 2 meseca, jer će se to dogoditi u periodu od 2 do 3 godine, kada će Azotara pronaći i strateškog partnera. Žaklina Tatalović, Fox televizija.